من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يا رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله uzvišeni kaže: ako se vi budete čuvali velikih grijeha, mi ćemo oprostiti onima njih, prećemo preko njih i uvešćemo vas na plemenito mjesto. Dakle, čemu? Koji su to veliki grijezi? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je u svojim hadisima nabrojao te velike grijehe, pa ćemo ih uglavnom ponoviti danas. Govori se o sedam. Prvo je širk, dakle pripisivati Allahu uzvišenom bilo šta, bilo to u fizičkom smislu ili nekom ideji, jel, šta se čovjek voli i preferira u odnosu na Allah, dakle svako skretanje srca prema nečemu drugom mimo Allaha, već se zagazimo. Dalje je ubit čovjeka na biga ili hak. Onome kome je gospoda dao život, a ti bespravno, jel, to oduzimaš. Zatim, pravenje cihra, pa kamata, pa jest i metak siročana, jer ti ima više što to spavljati. Pa bježanje sa vojnog polja i pogovoriti, pobijediti poštenog vjernika, da i takav i takav on nije. Eto, uglavnom, mislim da smo ih nabrojali svi se. Međutim, komentatori govori o mnogo više, pa će i na vas reći, pa ima i do 70 veliki grijeha. Ali, šta je ovdje sad bitno? Da razumijemo tu podjelu. Širk je grijeh kojeg Allah neće oprostiti. I na nekoliko mjesta u Kur'anu se jasno kaže: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun dhalika. Zaista Allah neće širk oprostiti. Oprostit će ono što je nas. To je jasno. Sad, jedan drugi stepen tome grijeha jeste ono što će Allah uzvišeni oprostiti. To je taj odnos roba i raba. To su propisi koje Allah uzvišeni propisao nama. Neko ih izvršava ovako, neko onako, neko nikako. Nadajući se Allahovoj milosti da će to ovako ili onako pokriti dobrim djelima, Muhammed Ali Selam kaže da će činiti šefaat za velike griješnike svog umeta. I treći stepen je stepen onaj koji je u domenu ljudi. Znači, to su ovi hakovi između nas. Ako si ti mene zakinu o nečemu, ja tebe o nečemu, to će se patići na danu suđenja. I gospodar neće ulaziti u to, to ćemo mi morati namiriti između sebe. Zaista, precizno, jasno, kako se kaže u predaji, da će, kaže, i ona ovca bez rogova traži svoj hak od one što je udarala s rogovima, ona se nije mogla braniti, nije imala čime. Dakle, sve, ama baš sve. Istina, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike, ko umre sa la ilaha illallah, uđe u džennet. I onda jedan ashab, Ebu Zer, kaže: a šta Boži poslanici, ako on bude krao, činio u zinalu, pio, hoće li ući ženu? Kaže Muhammed Ali Zer, može. Kako to se znam? I on sad njega pita tri puta, je li to moguće? Kaže, hoće, pa makar se Ebu Zer to i ne svidio. Naravno, ovo što sam malo prije rekao, i šefaat Muhammeda alejhi selam za velike griješnike
A Boga mi u hadisima se jasno govori, a i u kuranskim ajetima, da postoji mogućnost da se ti grijesi i očiste, jer i otplate, kako bih rekao, jer džehennemska vatra može oprati mnogo što šta. I mi smo već spominjali ti predaje da će biti i muslimana u džehennemu, pa će i Allah uzvišeni iz te vatre baciti u vatru života, u rijeku života, u džennet, pa će oni biti saprani, tako da li džennet je će ih izvati džennetska kuhara. I da počnemo redom. Dakle, evo na ovom dunjaluku, mi smo jedni s drugima. Polazimo od porodici. Bez porodice nema džemata. Džemat opet je vezan za sklad, međusobnu suradnju. Allah uzvišeni nam ovdje kazuje o tome kako ta porodica treba da funkcioniše. Muž troši od svog imetka za ženu, za djecu. I to treba da bude cijenjeno, da bude poštovano. Mohamed Aleyhisselam kaže da ikom drugom naređena sešta mimo Allahu uzvišenom, ona bi bila naređena ženi da čini muž. Koliko on ulaže truda i napora da obezbijedi sve za normalan život svoje porodice. U životu bude problema, Allah uzvišeni evo donio je propis. Ako dođi do neslaganja u porodici, valja posavjetovat ženu. Ne ide odvojiti u postelju, ne ide ni to, onda i toliko udari samo da ne ostane ili traga. Ne ide ni to, onda naći jel, po jednog predstavnika i s jedne i druge strane koji će pokušati ili da to sastavi, ili da se definitivno nastavi. Dalje, od naše kući idemo sa onim bližnjim, kako bih rekao, kući. I Allah uzviše i ovdje, baš kad kazuje obožavajte Allaha, nemojte učiniti širka svojim roditeljima, činite dobročinstvo. I svojim bližnjima, jetinima, miskinima, svojim komšijama. Zilu kurba, wal džari u džunubi, wal sahibi, bil džembi, bil džembi, u ebeni se bil, i tako dalje, sve do putnika, pa se kaže. Ako hoćeš učiniti dobročinstvo, pitaju ashabi Muhammed Ali Salama, kome? Kaže Muhammed Ali Salam, onaj koji najbrži tvojih brata, dakle svom bližnjem komši. Pa tek onda onom dalje, jer ti si tu. Najveći dio života provodiš pored njega i treba da prije svega njemu daš, učiniš milosti i onda dalje. I onda dalje. Dalje, kada govorimo o ovom skladu, imam li ga zalijena, umi ga obašiti u detalje. Jedno društvo da bi funkcionisalo mora da ima ono osnovno. Ne znam, hoće li od pokrivke, dakle da se nosimo, lijevo da se oblačimo, znači moramo imati tehnijenu industriju, moramo imati borac, moramo imati sredstva privređivanja, odakle ćemo dobijati ono što nam treba za hranu. Sve ovo opet ima svoje pomoćne grane koji pomažu ovu osnovnu granu, jer da bi ti napravio jedan kolač koliko tu treba, moj brate, da se sakupi ti sastojaka i na kraju da dobiješ, pogotovo ako pratiš oko trenutka kad treba zemlju posjeti, pa ne znam, posija, pa poslije to požnjeti da dobiješ brašno i tako dalje i tako dalje. Ali ono što vrhuni sve, kad imamo sve te uvjete, onda dolazi politika da ravna te odnose među ljudima.
Jer ako nema sklada između nas, sve ovo drugo pada. Kakva ti je korist ako ti imaš neko bogatstvo i metak, ne smiješ izaći da sa njim, da ne bi bio pokraden, da ti ne urade ovo ili ono, ne smije da se vidi na tebi Allahova blagodat, jer nema lijeva. A to je posao politike. Evo, za koji dan trebamo birati načelnik. To su ozbiljne stvari. I nemojte misliti da mi danas izmišljamo nekakvu novu Ameriku. Po ovim stvarima su ljudi pisali prije 1000 godina i 1000 godina. Da bi sve funkcionisalo kako treba, treba staviti svaku stvar na njeno mjesto. Zato Allah uzvišeni kaže, zaista vam Allah naređuje da povjerljive poslove dajete u nadleštvo da njima upravljaju ljudi od povjerenja. I kada ljudima sudite, da im sudite pravedno. Zaista vas Allah na najljepši način savjetuje. Na najljepši način. Zato svi mi, svako na svoj način ima obavezu. Da u biranju takvog insana, zaista u njemu nađe one najbolje osobine, jer konačno on će biti čovjek svih nas sutra i njemu ćemo kucati na vrata i Ahbabu, treba nam to i to. Na ovom što šta, na ovom dunjavu, mi ne bismo znali bez Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I on u našem životu zauzima srednje mjesto, centralno mjesto. Allah uzvišeni kaže, tako mi tvoga gospodara, oni neće biti pravi vjernici. Sve dok tebe ne uzmu za sudiju u svojim međusobnim sporovima. I kada im ti presudiš da zaista to srčano prihvati, da se s time pomire njihova prsa i da ti se potpuno pritesli, potesli, potpuno predaju. Koliko je ovo biti? Imamo mi tih situacija u životu. Insan kaže, dobro, hajde, neka je tako. Ali nije u njegovim prsima to tako. Jer on osjeća u svojim prsima, razumiješ, tu borbu. Dakle, srce se nije složilo s njim. A Allah od nas traži da se u odnosu na poslanika i njegovu presudu srce složi. E, kad se srce složi, onda je to radost. Onda je to radost. Zaista Ibn Kesir navodi predaju. Muhammed Ali Salam je nekom čovjeku u Beduinu rekao po pitanju neke stvari, tako i tako treba uraditi. Međutim, Nerso nije mogao to da pokapuli, onda on sad pita Ebu Bekra, šta ti misliš, bi to trebalo možda malo drugčije. On kaže, ja nemam šta tu dodati, ako je Allahu poslanik tako rekao. A onda on opet nije zadovoljan pa Hazreti Omeru i Hazreti Omer ga je ubio. Donio je sablju, nisi zadovoljan kako ti je Allahu poslani. Podredio, tražiš od nas.